68-godišnji ratni vojni invalid Sabahudin Kušljugić iz Tuzle drugi je dan u štrajku glađu u neposrednoj blizini gradske uprave ovog grada gdje je prenoćio. Na ovaj potez se odlučio, kako tvrdi, zbog bespravne promjene posjedovnog lista, a koja je nastala u službi za geodetske imovinsko-pravne odnose grada Tuzla. Sabahudin Kušljugić je na poklon od majke 1992. godine dobio plac sa kućom u naselju Gornja Tuzla. Darovni ugovor je bio puno važan zajedno s posjedovnim listom iz tog perioda. Međutim, promjenom posjedovnog lista u službi za geodetske imovinsko-pravne odnose grada Tuzla, dio puta koji mu je pripadao je izbrisan, te mu je sada prilaz kući onemogućen. Pravosnažna je presuda, potvrđuje se ovaj ugovor od 92. od 18. marta 92. I oni ovdje u opštini neće da sprovedu taj pravosnažnu presudu, hoće da legalizuju sad taj kriminal. Kušljugić navodi da je presudom kantonalnog suda u Tuzli, koja je postala pravosnažna 21. augusta 2014. godine, naloženo da se poštuje sklopljeni darovni ugovor od 18. marta 1992. godine. Dok se ne ispoštuje pravosnažnost presude, ne mrdam odavde, nek umre. Neću ni jest ni pit, ništa, jednostavno. Ne mogu prijeći preko te krvi i ti rana, ti moji saboraca koji su ginuli za ovu državu, za ove kriminalce. Iz gradske uprave nisu davali izjave, ali su se obratili saopštenjem u kojem stoji da je po nomenklaturi promijenjen samo naziv jednog objekta. U ovom slučaju piše kuća i zgrada, a Kušljugić traži da se naziv zgrada izbriše i ostane samo naziv kuća. Predstavnici grada Tuzla više puta su obavili razgovore sa Kušljugićem i pokušali mu objasniti da su sve radnje koje su u nadležnosti službe za geodetske i imovinsko-pravne poslove provedene i da gradske službe nisu nadležne za postupke koji se vode pred sudom.